Moje ime je Jasmina Koprivica i ja sam direktorka sajta b92.net. Naš sajt je već 22 godine jedan od najuticajnijih sajtova u Srbiji i regionu. Svakoga dana objavljujemo vesti iz oblasti politike, društva, hronike, sporta, kulture i lifestyle-a, a poseban naglasak stavljamo na vesti iz oblasti ekonomije, biznisa i digitalne transformacije poslovanja. Ukoliko vam je važno da svakoga dana budete pravovremeno i tačno informisani o temama koje oblikuju naš svakodnevni život i utiču na vaše poslovanje, pratite i čitajte b92.net. Ja sam Kotruli Alumni.